Srednja škola unutrašnjih poslova posle 14 godina ponovo otvara vrata za mladiće i devojke koji žele da svoj profesionalni život posvete bezbednosti građana i države. Ako ste završili osnovnu školu i nemate više od 17 godina, prijavite se u policijskoj stanici po mestu prebivališta od 3. do 18. aprila. Postani deo policije Srbije.